Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine održat će sjednicu u utorak 31. januara, kada će se pred poslanicima naći izveštaj zajedničke komisije oba doma o usaglašavanju teksta izmena zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini. Ovaj zakonski predlog podrazumeva ukidanje akciza na sve vrste goriva. Zoran Tegeltija, koji je juče imenovan za ministra financija BiH za nekoliko meseci, mogao bi dati ostavku na tu funkciju, saznaje portal Klix. Naime, prema nezvaničnim informacijama, SNSD i HDZ postigli su dogovor da pozicija direktora Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine pripadne stranci sa sedištem u Banja Luci. U rukovodstvu SNSD-a već vide Tegeltiju kao budućeg direktora uprave i čoveka koji će zameniti Miru Đakulu iz HDZ-a, koji je već dva mandata direktor uprave. Plan je navodno da nakon Tegeltine ostavke u njegovu fotelju ministra financija BiH zasedne kadar SNSD-a sa područja istočnog Sarajeva.